Nalazimo se u osnovnoj školi Vera Miščević u Surduku, gde je otvoreno biračko mesto broj 48. Razgovaramo sa Ivonom Drvenđijom, predsjednicom Komisije biračkog mesta u Surduku. Evo, pitamo je kolika je izlaznost bila do 10 časova. Do 10 časova izlaznost je bila nekih 10%. Sve je proteklo u najboljem redu. Biračko mesto otvoreno je u 7:05 jutros i bit će zatvoreno u 25 časova. Uprkos kiši, izlaznost je solidna. Ja sam zadovoljna, izlaznost je dobra. Ukupan broj registrovanih birača u Surduku je 1300, koji svoje pravo da glasaju za odbornike u Skupštini opštine Stara Pazova, narodne poslanike, kao i za nov saziv pokrajinskog parlamenta, mogu da ostvare do 20 časova.